tkalački stroj i ništa nije vidio. Ali nije se usudio priznati. O, divno, predivno, kakve boje, kakvi uzorci. Govorio je, iako su tkalački stanovi bili prazni. Kad se vratio caru, rekao je isto. Car se nasmijao od zadovoljstva i poslao drugog službenika, koji se vratio s istim riječima. Svi su se pravili da vide jer su se bojali da ne ispadnu glupi. Napokon je došao i dan da car sam vidi tkaninu. Krojači su mu pokazivali prazne stanove i govorili: Zar nije božanstvena, pogledajte taj sjaj. Car je zurio, znojio se i mislio: Ništa ne vidim, jesam li ja glup?